Besplatni preventivni pregledi koji su u okviru akcije Ministarstva zdravlja sprovode u zdravstvenim ustanovama širom Srbije bit će organizovani u nedelju 26. maja i u Paraćinskoj opštoj bolnici u periodu od 8 do 16 sati. Tako će građani opštine Paraćin moći da u nedelju obave ultrazvuk abdomena, oftalmološke preglede ili pak provere hormone štitaste žlezde. Svi zainteresovani stanovnici opštine Paraćin najprije mora da se jave na šalteru radiološke službe gde će biti evidentirani i dobiti kartone sa rednim brojem i nakon toga biti upućivani na preglede po slobodnom izboru ono što oni odaberu. Prema rečima doktora Bacića, svi oni koji žele da obave ultrazvučne preglede, za pregled se pre toga moraju pripremiti. Jedna naša preporuka je da za one ljudi koji misle da urade ultrazvuk abdomena, u subotu uveče ne konzumiraju hranu, a u nedelju jutru čak ni vode, da bi pregled bio što validniji i kvalitetniji. Ultrazvuk abdomena radit će dva radiologa, oftalmološki pregled radi očni lekar, a hormoni štitaste žlezde se rade u laboratoriji opšte bolnice u Paraćinu. Direktor opšte bolnice u Paraćinu napominje da su ovi pregledi potpuno besplatni i da mogu biti pregledani i oni sugrađani koji nemaju zdravstvene knjižice. Za ovu vrstu pregleda koje organizuje Ministarstvo zdravlja, znači za ove preventivne preglede, nije potrebna overena zdravstvena knjižica, već samo bilo koji od identifikacionih dokumenata, lična karta, pasoš ili bilo šta na osnovu čega možemo samo da utvrdimo identitet. Važnost i pre svega opravdanost ove akcije ogleda se u tome da je tokom ovih preventivnih pregleda, pre svega laboratorijskih pretraga, bio izvestan broj novootkrivenih dijabetičara ili pak bubrežnih ili srčanih bolesnika. Ukoliko se tokom preventivnih pregleda kod nekog pacijenta pronađe neko akutno stanje, pacijent se odmah upućuje na stacionarno lečenje bez obzira na nedostatak knjižice ili se pacijentu preporuči da se javi svom lekaru radi daljeg lečenja. Tokom 2018. godine u opštoj bolnici u Paraćinu besplatni preventivni pregledi organizovani su 7 od planiranih 9 puta. 2 puta manje, što zbog meseca kada su aktuelni godišnji odmori, što zbog epidemije gripa. A u proseku, tokom jednog dana akcije, specijalistima opšte bolnice se za preglede javljalo oko 150 naših sugrađana.